To bi trebalo navući u nos. Moja komanda je izvršna. Pozor! Na desnu ravnaj! Pozor! Pozdrav na lijevo! Gospodine načelniče, 4.314. motorizovane brigade spreman za smotru. Prisutno 407 ljudi.
Na prvim borbenim linijama 80-60 odsutni. Raportirao komandant Purić u Midhat. Gospodo borci, pozdrav domovini! Pozdrav! Pozdrav! Takbir! Allahu ekber! Takbir! Allahu ekber! Takbir! Allahu ekber! Navijestu odmor! Gospodo borci, da vas upoznam, ovo je naš cijenjeni načelnik trećeg korpusa, gospodin Mekić. Predstavit će nam se lično i ukazat neke savjete. Izvolite, gospodine. Hvala. Gospodo borci, u ime trećeg korpusa ja vas pozdravljam još jednom. Sprovodeći plan komande trećeg korpusa u okviru plana štaba vrhovne komande, mi smo već 20 dana na zadatku obilaska i smotri naših brigada. Kad kažem 20 dana, istoga možete zaključiti koliko nas ima. Ja na ovom terenu nisam počeo rat, ali bi volio da ga završim. Pratim razvoj armije od prvih veleovskih, tako da kažem, trojki, pa evo do današnjeg dana kad već postrojavamo korpuse. Godina dana je iza nas. Ni mnogo, ni malo, da bi sumirali rezultate naše borbe i stasanja armije do današnjeg dana. Ostvarili smo krupne rezultate. Vjerovatno vi mnogi znate da je Srbija i Crna Gora zajedno sa bivšom Jugoslovenskom narodnom armijom i bosanskim četnicima bila planirala da za 10-15 dana riješi pitanje Bosne i Hercegovine. Činjenica je da to nisu uspjeli. A ta činjenica govori da smo mi u prvom planu ili u toj prvoj etapi uspjeli da ostvarimo svoj cilj. Za razliku od njih. Uspjeli smo ih zaustaviti, odbraniti mnoge gradove i sela. Danas smo stasali u snažnu armiju. Stasamo u 5 korpusa, kao što znate. I šest je u formiranju. Snage u dolini Drine moramo povezati na Bosna. Da bi
mnogi misle da je nezavisan. Ja bih želio ovdje za nekoliko riječi da ukažem na to. Da svi ti koji misle, hvala. Nama najteži dio posla tek predstoji. Zato smo i preduzeli određene mjere da se za taj odlučni pohod pripremimo što bolje. Trenutno i prividno zatišje ne smije nas uspavati ni zavarati. Agresor koristi ovo da pregrupiše snage, da se osvježi snabdije i da krene u aprilsku ofanzivu, zašto imamo nepobitni dokaz. Nije stao zato što poštuje sporazume određene. Vi i druge jedinice naše su ih zaustavili. Oni traže predah, ne mi. Zahvaljujući prijateljima sa zapada, mislim komšijama, bili smo u nemogućnosti obezbeđenja nekih sredstava da bi mogli da krenemo naprijed. Tu se situacija nešto popravlja. Ovaj predah koristimo za pripremu tih sredstava i da iz takozvane aktivne odbrane krenemo u odlučni napad. Mi vjerujemo u političko rješenje pitanja Bosne i Hercegovine. Zdušno ga podržavamo i svojim postupcima doprinosimo postizanju tog rješenja. Ali samo prihvatamo pravedan mir nikako na štetu našeg naroda. Svaki nametnuti i nepravedan mir za nas znači produžetak rata. Mi ćemo to činiti. A da bi to mogli da uradimo, ja vas pozivam da još odlučnije, još sa većom rješenošću.